Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, draga braćo i poštovane sestre. Danas se nalazimo u 28. epizodi serijala Kako ćeš postupiti, pa prije nego što skočimo u današnju temu um, epizode, htio bi jedno kraće obaveštenje onaj dati, a to jest, naime, izašla je znači moja um, nova knjiga, koja nosi naziv Arapski jezik, prva knjiga inshallah hotela da bude neka djel tako i druga i treća. Cijena te knjige jeste 15 maraka, znači to je knjiga koja je sasvim znači za početnika arapskog jezika i imate za sve, za svaku lekciju u toj knjizi, ona imate predavanja na mom YouTube kanalu. Pak vas znači ta knjiga zanima, imate ovdje broj telefona od brata, brat se zove Mensur, um, on znači pravi distribuciju po Bosni i šire, pa njega način kontaktirajete, Allah vam dao svako dobro. Danas imamo jednu vrlo interesantnu temu. E, vi sami znate da je danas vrlo teško naći neku u džamiju koja ne koristi mikrofon kako bi prenosila je tako riječi i učenja i mama. I sad se postavlja pitanje šta uradite? Ja sam bio jedan put u takvoj situaciji kad recimo prekine zvuk u toku onaj namaza. Pa neki ljudi zbog toga recimo zaostanu. Recimo ima ode na ruku oni su još uvijek na kijamu, jel tako, čekaju i onda nekako uspostavi se taj prijenos, Um, eml zvuka i ljudi znači nađu se um, u situaciji da su izostavljeni jedan ili dva ili tri rukna jel um, za imamo pa hajmo pogledati uh, šta šta u toj situaciji treba treba muslimanu raditi Ako čovjek klanja u džematu pa se iznenada ugasi zvučnik ili čovjek malo zadrijema u namazu pa zbog toga zaostane za imamom jedan ili više ruknova namaza, a zatim se vrati zvuk sa zvučnika ili se čovjek probudi, dužan je najprije obaviti namazke radnje koje je izostavio, a nakon toga se priključiti imamu. Ovo šarijetsko pitanje ima brojne situacije. Od njih je situacija u kojoj imam prouči ajet u kojem se spominje riječ seđda, pa neki ljudi koji klanjaju iza njega pogrešno pomisle da je proučio ajet seđde. Kad imam donese tekbir za ruku, nakon proučenog ajeta i ode na ruku, neki klanjači iza njega, pogotovo oni koji su u zadnjim safovima, misli da je donio tekbir za seđdu tilaveta, odnosno recitacije, pa zbog toga odu na seđdu. Nakon toga, kad imam kaže Semi Allahu dimen hamideh, Ljudi ustanu sa seđde i tako izostave ruku. S imamom. Obaveza džematlija u ovom slučaju jest da nadoknade ono što su izostavili i da se nakon toga priključe imamu jer nisu izostali iza imama namjerno. Što se tiče onoga koji izostane iza imama namjerno, kao neko ko produži svoju seždu zbog duge dove i tako izostavi ruk namaza koji dolazi nakon sežde, većina islamska učenjaka kaže da je onome koji izostavi dva uzastopna rukna bez opravdanja namaz neispravan i da je samim tim činom griješan osnova da je obavezno slijediti imama jesu riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallame. Imam je postavljen da se slijedi i ne razilazite se s njim. Kad čini ruku, činite ga i vi. Kad izgovori sami Allahu li men hamide, vi recite Rabbena lekel hamd. Kad krene na seđdu, krenite i vi, a kad klanja sjedeći, klanjajte sjedeći i vi svi skupa. Nadam se da ste se ukoristili od ove epizode, podijelite ovaj video dalje da se drugi muslimani koriste. Allah vam dao svako dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.